بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah. Allahu nasta'inu bihi wa nastaghfiruhu. ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليل. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، ميسمو ناشم zadnjem druženju govorili o poglavlju babu meni tahade nidden tu savu mehabbetu u mehabbet Allahi fehuva širku al ekbar. Poglavlje ko uzme nekoga čija će ljubav biti ravna ljubavi Allahu azzawajal, to je širk koji ga izvodi iz okvira Islama. I došli smo do hadisa u kome autor kaže, a knjiga autorova je šta? Sastavljena od čega? Od harfova, je li tako? Od čega je knjiga autorova sastavljena? Molim? Od listova. Knjiga autorova sastoji se od Muhammeda ibn Abdul Wahhaba, sastoji se od ajeta i hadisa i eventualno, znači, izreka selefa. To je knjiga njegova. Znači, nije on u svojoj knjizi, knjiga Kitabu Tevhid, nije govorio, znači, o propisima ili onome što, nego je kroz ajete i kroz hadise i izreke selefa, znači, govorio o akidi. Pa je došla nakon toga ulema koji su davali komentar šta na tu? Na tu knjigu. Pa je autor kazao, kad kažem autor, mislimo na Muhammeda ibn Abdul Wahhaba, kaže walahuma, i njih dvojica bilježe, misli na koga? Buhari i na Muslima, ali tako? Njih dvojica bilježe. Od Enesa ibn Malika, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kaže Enes ibn Malik radijallahu anhu, kale kale Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, thalathun men kunna fihi wajada halawata al-iman, an yakuna أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكون وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. وفي رواية لا يجد أحد حلاوة الإيمان حتى يحب المرء لا يحبه إلا لله إلى آخره. كاجي إني دويت سبيلجة تويس بخاري مسلم ودنسة دا يبوستانيك صلى الله عليه وسلم ركاو tri stvari pri kome budu, osjetit će slast imana. Da su mu Allah i poslanik, sallallahu alaihi wasallame, draži od svega mimo njih dvojice. I da voli čovjeka, ne voli ga osim radi Allaha. I da mrzi da bude vraćen u nevjerstvo nakon što ga je Allah izbavio iz nevjerstva, kao što prezire i mrzi da bude bačen u vatru. Ovo su tri svojstva koja je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu, koja upotpunjuju čovjekov iman i osjeti će čovjek nakon toga, znači, pravu slast imana. Iz toga je obaveza čovjeku, braćo, da nastoji da poveća svoj iman, da ga ojača. Greška je da dođe na jednu stepenicu, da se tu zaustavi, da se time zadovolji. Jer koliko god da htio, uvijek ima ispred sebe praznog prostora, znači, i deređa na koje se može penjati, je li tako? Pa nije dovoljno čovjeku da kaže samo vjerujem i zadovolji se, znači, tim imanom koji zna ponekad biti onako suhoparan i ne daje, znači, plodove koje bi trebao dati pravi iman. A vidimo, znači, da su ove stvari od, znači, od onoga što vodi roba do zadovoljstva stvoritelja tebareke ve teala. Kaže, u koga budu, pri kome budu ove stvari, znači, u potpunosti. Da voliš nekoga samo radi Allaha. Volim ga radi Allaha 90% i 10% volim zato što mi je, ne znam, zet. Ili zato što mi je amidža, ili zato što mi je, ne znam, ili ima tu, pored toga ima nekakva primjesa. Ne. Znači, da bude sve radi Allaha zavođen. U protivnom, neće čovjek osjetiti slast imana. Osjetit će slast imana. Ukus, braćo, imana ili čulo za ukus imana je srce. Nije jezik. A tako, mi jezikom osjetimo, znači, ukus. Ovdje za iman je
srce. Pa će srcem svojim osjetiti slast imana. I to je ono što se ne može nikome opisati. To je ono što se ne može nikome opisati, to mora čovjek osjetiti, jel tako? Mi neke dunjalučke stvari ne možemo opisati, jel tako? Neko te pita, opiši mi, molim te, kako je to na hađu i na umri? Kako je to Kjaba? Živ bio, odeš, upišeš se i odeš i vidiš kako je. To ti ja ne mogu opisati, jel tako? Možeš opisati nekome kako to izgleda, ta ljepota, ne možeš to opisati. Kako onda možeš opisati nešto što je vezano za čovjekovo srce, a to je, jeli, to je iman. Imam Nevovi kaže da je ovdje slast imana, da čovjek osjeti slast u pokornosti stvoritelja za ođel. I da na tom putu trpi nedaće i nevolje koje ga snalaze. A moraju ga nužno šta? Snaći. Jer je čovjek musliman, ovaj, vezan za šerijat naredbama i zabranama. Pa ponekad činiš nešto, a ljudi te ismijavaju. A ponekad ne činiš nešto, pa te opet ljudi ismijavaju. Pa si znači uvijek u ovaj... U očima si nekome i nailaziš na različite ili prepreke. Pa kaže, osjeći to, pa će se pokoravati stvoritelju azuđel jednostavno i lahko i neće mu znači biti teško da se pokorava. Kaže Jahja ibn Muaz da je ljubav u ime Allaha, definiše ljubav u ime Allaha. Pa kaže, ljubav u ime Allaha je da voliš čovjeka isto, bilo da je prema tebi dobročinitelj ili da prema tebi, ne znam, pokazuje, ispoljava nekakvu nepažnju veliku ili osorost ili grubost i tako dalje. Moraš ga voljeti šta? Bio ti dobročinitelj ili bio prema tebi suprotno tome da ga voliš, znači, istim intenzitetom, ako možemo kazati. Ja ne znam, ovo je po meni definicija koja je problematična. Čovjek po prirodi svojoj jeste voli nekoga radi Allaha, to je jasno. Ali postoji, znači, u čovjeku nešto ljudsko, a to je da voli onoga ko se prema njemu lijepo ophodi, a da počinje znači da prezire onoga ko se prema njemu ophodi znači na neprimjeran način. Tako da ova definicija možda bi bila podložna znači diskusiji i razglabanju. Da mu Allah i poslanik sallallahu alejhi ve sellem budu draži od svega što je mimo njih dvojice. Jeli, od njegove djece, od imetka, od supruge, znači od roditelja, od svega drugog znači na zemlji što postoji. A što se tiče ljubavi mušričke o kojoj smo mi govorili u prošlom predavanju, ona negira ovu, znači, ljubav o kojoj mi govorimo. Jer oni su voljeli kipove više, znači, nego yuhibbunahum kahubbillah. Vole i kao što se Allah voli. Pa to negira. Jer je došlo u jednom hadisu da je poslanik, autor kaže ovdje, da je u jednom hadisu došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ehibbullahe bi kulli qalb. Kaže, volite Allaha punim srcem. Znači, da nema mjesta ni za koga drugog, osim za koga. Misli se kada su u pitanju božanstva i ta posebna, apsolutna vrsta ljubavi. A svakako da čovjek voli, jel tako, svoju majku, oca, komšiju i tako dalje, ili brata muslimana, nije to kontradiktorno. Ali ovaj hadis je, kako kaže Ibn Kesir, našao sam u njegovom dijelu, Bidaje u Nihaje, kaže da je hadis mursal. Hadis nije vjerodostojan. U ovome kontekstu hadis nije, znači, potvrđen od poslanika. Sallallahu alaihi wa sallam. Pa je čovjeku dužnost da voli Allaha i poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i da voli ono što vole uzvišeni Allah i što voli poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, a isto tako i da prezire. Jer od pokornosti koja je pokoran poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, to je u isto vrijeme pokornosti stvoritelja za uđelu. Ome jute jer rasule fe kada ta Allah. Ako je pokoran poslaniku, pokoran je i uzvišenom Allahu. Ko stavi nekoga ispred Allaha azza wa jalla ili poslanika sallallahu alejhi ve selleme, to je dokaz ili pokazatelj krnjavosti u njegovoj šta? Ljubavi. I zato je neka braća ulema okarakterisala svaki grijeh kao vid širka. Čovjek jede kamatu, kažu to je vid širka. Čovjek čini nemoral, kažu to je vid širka. Kako vid širka može biti nemoral? Naravno, izvedi ga to šta iz vjere, ostaje on šta? Musliman. Kako je vid širka koji jede kamatu? Uzvišeni Allah je zabranio inna alladhina ya'kuluna ar-riba la yakumuna illa kama yakumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Ja tako. Zabranio konzumiranje kamate. Je uzimanje kamate. I čovjek dođe, ima Allahova naredba i on je svoju dušu i svoje prohtjeve i svoje srce stavio šta ispred te, znači, naredbe, odnosno zabrane konzumiranja kamate. Pa je na takav način počinio šta vid čega? Širka.
Znači nekoga iz jedna, Allahove znači naredbe stavlja nekoga, nečiju naredbu ili nečije riječi ili svoje prohtjeve i svoju dušu stavlja ispred toga. A naravno to je grijeh, je li veliki, to čovjek ne izvodi van vjere. Ali s te strane, znači s takvim pojašnjenjem moglo bi se tretirati da je to vid čega? Pardon, da je to vid širka. To je znači kranje, je li opasno. Kako je došlo u ajetu, govorimo o mejote rasule fekada ta Allah, ko je pokoran poslaniku, sam sam pokoran je Allah, kako je došlo u ajetu mehabbeta. Ajet mehabbeta je ajet ljubavi. Koji ajet? Ali Imran. Kulin kuntum tuhibbun Allahe fettebiuni, koji je 29. ili 30. Ali Imran. Kulin kuntum tuhibbun Allahe fettebiuni, juhbibkum Allah. O jakfir lakum zunubakum, Allahu gafuru rahim. Kulati Allahe war rasul. Nakon toga. Reci ako volite Allaha, meni se pokoravajte. Mene slijedite. Jer vas će Allah voljeti i grijehe vam oprostiti. Kaže šeho l-Islam Ibn Taymije, rahimahullahu ta'ala, obavještava ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme da ove stvari koje budu, ove tri stvari ako budu pri čovjeku, da će osjetiti slast imana, jer je slast vezana, kaže, za ljubav prema nečemu. Ne može čovjek osjetiti ljubav prema nečemu, ne može osjetiti ovaj slast nečega dok to ne voli. Prvo moraš to zavoljeti, pa da onda osjetiš šta njegovu slast. Prvo moraš to zvoljeti, pa osjetiš njegovu slast. Pa ako nešto voli, on to onda i poželi. Pa na ovaj način, znači, upotpunjava svoj, jeli, svoj iman. I nije dovoljna braća, samo osnova te ljubavi. Da čovjek kaže, ja volim Allaha i volim poslanika, i to je to. Ne, nego moraš voljeti Allaha, zaželi poslanika, sa osvijem više od bilo koga drugog. Pa ako je poslanik, sa osvijem Omera ukorio zbog toga, onda svako nakon Omera je preći da bude, jeli, da bude ukoren. I od stvari koje su nužni rezultat ljubavi Allaha za ođel jeste da voliš onoga koga Allah voli. Da voliš, znači, poslanike, da voliš vjerovjesnike, da voliš dobre Allahove robove. Jer ako bi čovjek volio ono što uzvišeni Allah mrzi, tu ima krnjevost, znači neminovno krnjevost u ljubavi. Kod šije oni vole svoje imame. Oni spominju svoje imame stalno. Toliko ispominju i oni imame stavljaju ispred poslanika, znači, sam samo ne smiju to kazati. Jer njihova priča poslanika, sam se spomenuo, 15 dana. Sva priča i predavanje je vezano za Huseina, za Fatimu radijallahu ta'ala anha. Dobro, poslanik, samo koliko imao kćerki? Jedno ili više? Pa što spominjete samo Fatimu? Šta je sa Rukajom? Šta je sa Umu Kulthum? Što njih ne spominjete? Nego spominju jednu. Ha. Uzjeli su, znači, ovaj jednu kćerku poslanika i nju spominju. A tako svoje imame. I poslanika sa osrme usput nekad spomenu. A kad je upitaš, dobro, reci mi, oni kažu od bereketa naši imama. Kad čovjek koji je fađir ili fasik, znači džehennemlija, bude ukopan blizu njihovih imama, kaže od bereketa ti imama, on je dženetlija. Od bereketa ti imama, on je dženetlija. Pa je Allah dao jednom fakihu od ehlu sunneta ovaj, basirat, pa upita šiju, kaže, dobro, je li, kaže, bolji, su bolji vaši imami ili naš poslanik, sal sam? Kažu, ne, nikako bolji je poslanik. On ne smije to kazati. To je tukija. Ne smije, jer to je puno da to kažu. Kažu, ne, poslanik je, sal sam, bolji. Kaže, dobro, a ko je ukopan pored poslanika, sal sam? Ebu Bekri Omer, pa tako. Pa ako vas spašava, ako vaši imami spašavaju koga? Tamo nekakvog fađera i fasika, pa onda je preče da bude obrokan, da budu spašeni, jel tako? Ali ne može, znači, bidat, kad se pojavi, braćo, on uništi čovjekov, znači, ovaj, bidat od toma kajdu, jel, koji su, koga su šije, jel, ovaj, kojim su iskušani, on uništi njihovo vjerovanje iz osnove. I znači, možete naći kontradiktornost, znači, u njihovoj, jel, u njihovim ubjeđenjima. Da ih više voli od svega mimo njih. Ovdje je rečeno, ehabbe ilejhi mimma sivahuma, zamjenica od njih dvojice. Poslanik sam kaže šta? Da budu Allah i poslanik sam sve traži čovjeku od koga? Od njih dvojice. Nije rekao da Allah je od poslanika. Da bude Allah i poslanik, da budu draži ljudima ovaj od svega što je mimo Allaha i poslanika. Kako da kažem? Kaže poslanik sam sve, znači ovdje, da Allah i poslanik sallallahu alejhi ve sellem budu draži čovjeku, a osim što je, znači, da su draži mimo svega od njih dvojice. A nije rečeno po imenu Allaha i poslanika, nego rečeno njih dvojice u zamjenici. A imamo hadis kod muslima da je poslanik sa osanama ušao u džamiju. I jedan je čovjek držao hutbu i kaže,
kaže men yuti Allaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sima ya'sihima faqad ghawa. Kaže ko je pokoran Allahu i poslaniku, on je na uputi, a ko je nepokoran njima dvojici, upotrebio zamjenicu, kaže on je skrenuo s pravog puta. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme bisal khatibu ant, kaže pokvaren si ti khatib, ružan si ti khatib. Kaže reci wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad ghawa. Reci, ako je nepokoran Allahu i poslaniku, nemoj reći ko je nepokoran njima dvojici. Kaže, taj je skrenuo s pravog puta. A ovdje poslanik sa osvijem koristi zamjenicu, a vamo je čovjeka osudio. Pa kako ćemo to pomiriti? Kažu učenjaci da je na hutbi da treba pričati jasno da ljudi shvate poruku. Ne treba nikakvim išaretima i zamjenicama govoriti. Nego jasno da ljudi šta razumiju, o čemu se govori. Jer ako ljudi ne znaju, znači o čemu se radi, možete pogrešno shvatiti. On, ona pa su, oni pa, o, njih dvojica, o kome priča? Ne razumiju, jel dolaze na hutbu, dolaze, jeli, obični ljudi. Pa treba hutba da bude jasna. Dok je ovdje poslanik sa svem govorio ljudima koji su bili tu oko njega, učeni, znaju znači o čemu se priča, pa je govorio čime? Sa zamjenicom. Mi ponekad kažemo, ovaj, i to nije, brate, izvini, to nije dozvoljeno. Imaš u dokazu ajetu duga. Pa znamo svi ajet duga, ali tako najduži ajet u Kur'anu, na 48. stranici smo ga pročitali, znamo šta, o čemu govori ajet duga. Uputio si me na nešto, ja te shvatio, ali si mi išareto me uputio. Jel u redu? Išareto me znači uputio. Pa je razlika kada govoriš običnim ljudima i kada govoriš kome? Nekome ko stječe nauku, znači ko svata i ko razumije. Isto tako smo kazali ajet mehabbeta, ajet ljubavi. Koji je ajet ljubavi? Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, njega smo spominjali. Isto tako da kažemo, govorimo o kupanju mrtvaca, mejita. I ne znam, Nermine nešto pita, ja mu kažem, Nermine, pa zar si zaboravio hadisu Mu'atije? On ti je dokaz za to. I ja odo dalje. Kakav hadisu Mu'atije? Hadisu Mu'atije je hadis koji govori o kupanju mejita. Mu'atije je bila najvještija žena ili najbolje je poznala propise kupanja mejta i učila je to direktno od Anesa ibn Malika. Pa je hadis Mu'atije osnova za kupanje mejta. I kažem hadis Mu'atije. Ili kažem, ne brate, nisu pravo. Takav će ući u džennet. Imaš hadis bitake. Imaš hadis kartice. Kakav hadis kartice? Imaš karticu, ili tako da će doći čovjek na sudnji dan, ispred njega 99 siđila, sve loša djela, pa će na jedan ta svage staviti siđila, na drugi ta stavi jedna kartica na kojoj piše la ilaha illallah. E to je hadis kartice. Ali ne možeš kazati na hutbi i vi svi braće znate šta je došlo u hadisu kartice i nastaviš dalje pričati, kad ljudi ne znaju. Ali možeš govoriti onome koje je šta. Talibul ilm, ko uči znanje, ko je to čitao i očekuješ da to većina ljudi poznaje, e onda može znači koristiti i šareti se mogu koristiti. Pa ima nekad kada se koriste i šareti, a nekad se šta? Govori jasno i otvoreno. Hutba, tu dolaze mnogi ljudi, jel tako, koji samo petkom ulaze u džamiju. Veliki broj ljudi dođe samo petkom, jel tako? Zadnjega džamija postoji petkom. I nakon toga, znači, ne dolaze i ne znaju. Pa onda nije, znači, ovaj, nije pohvalno da se koriste jel, te zamjenice, jer mogu dovesti do pogrešnog razumijevanja. Ili da kažemo drugo tumačenje, da je ovo kazati, a ko je nepokoran Allahu i poslaniku, bez zamjenice, da se ne spominje njima, nije dvojica, on, da je to preče i bolje. Pa da je ovaj ovdje hatib ostavio preče i bolje. Ali ovo mjesto, ovaj tefsir koga spomenuli od imama Neovija, on je jak i ima svoje mjesto, znači da treba to na hutbama, znači, i zato su braće hutbe su mjesto gdje se govore stvari. Hutba je mjesto za zikr, za podsjećanje. Nije hutba mjesto gdje se rastresaju mesele i pitanja šerijatska i nije. Hutba je da poslanik se zapopio na mimbar i sa mimbara vikao ljudima unzirukum nar. Opominje vas i ovaj i vatrom. Ashabima, što ćete govoriti Abu Bekra, Allahu poslaniče, pomijeti vatru? Pa znaje Abu Bekra šta je vatra? Pa jeste, ali to treba čovjek da se podsjeti. Pa je hutba mjesto gdje se ljudi podsjećaju, a nije znači gdje se neko... Zato neće, nije od sunneta da čovjek dođe na hutbu, uzme defter i piše mesele i šta mu hatib govori. Nego sjediš, slušaš šta ti govori i to je mjesto, znači imate hadis, je li tako? Ko dođe u prvom satu kao da je zaklao, aha, devu, ko dođe u drugom satu, kravu, ko dođe u trećem satu, a, bravče, ko dođe u... Na kraju jaje i na kraju kada se imam popne, kaže hadaratil melaiketu, jeste mi one zikr, dođu melek i slušaju zikr, opomenu. Opomen. I šta kada uzviše Allah za džel Kur'an?
Ja, ejuha alladhina amanu, idha nudija li salati min jevmi il džumati, fesau ila zikrilla. Požurite da slušate zikr. A, slušaš opomenu. To je mjesto, to je predmet ovaj hutbe, da bude opomena. A to popet se na mimberi političara jednog po jednog redati, onda sapirati jednog po jednog i ovaj, govoriti ko je pogriješio, ko je u pravu, koja je stranka. Na, to nije mjesto hutbe. Na hutbi se ljudi podsjećaju na Allaha azzawajal i na vjeru i ovaj ili je tebšir ili je ovaj eu yunezirehum. Ovdje smo kazali dakle da imamo dva tumačenja i da je ovo prvo da je prihvatljivije. Kao što mrzi da bude bačen u vatru. Da, znači pri čovjeku ove dvije stvari budu iste. Ja je da bude bačen, da bude vraćen u kufru, nevjerstvo ili da bude bačen šta u vatru. I ovdje je odgovor braća onima koji kažu da čovjek, pazite dobro, da čovjek koji počini grijeh, da on pada. Bez obzira pokajao sam se, pokajao, da uvijek pada. Svaki grijeh, kako je došlo od Isu, da je to nova tačka na srcu i da čovjek uvijek šta? To ne. I da ne može ići šta? Gore, ti možeš tonuti i popraviš se, nemoj griješti, stani tu, zaustavi se, ali ne možeš ti ići gore zbog tih grijeha puno koje si činio. To je pogrešno. Poslanik Salosanem ovdje govori i kaže da će takav čovjek ostati slast imana, da bude mrzi, da bude vraćen šta u kufur. Znači bio je prije toga šta? Pa šta su bila sahabi prije islama? I jesu li postali najbolji ljudi? Na zemlji nikada neće biti generacija poput njih. A nisu prije toga bili muslimani. Pa čovjek može učiniti grešku i prijestup, pa se nakon toga vrati, popraviti i ići u više stepene. I to je po ubiđenju ahlu sunneta. To je znači ovaj, čovjek koji ima raste i opada i nema ovaj tog stanja jeli, u kome su pribjegli jeli, pojedinci. I prenosi se od Ibn Abasa da je rekao mene habbe fillahi u abgada fillahi u wala fillahi u aada fillahi fa innama tunalu walajetu Allahi bizalik. Volen jeđide abdun tamel iman wa in kethuret salatuhu wa saumuhu hatta jakuna kezalik. وقد صارت عامة معاخاة الناس على أمر الدنيا وذلك لا يجدي على أهله شيئا. Ovdje je autor spomenuo jednu predaju ili izreku od Ibn Abasa koju bilježi Ibn Đerira Taberi u svome tefsiru gdje kaže ko bude volio ime Allaha i mrzio ime Allaha i ko bude prijateljao ime Allaha i neprijateljao i bude neprijateljao ime Allaha kaže Allahova zaštita se time stječe i neće osjetiti čovjek slast imana taman imao puno namaza i puno posta dok ne bude bio takav, jeli? Dok ne bude volio i mrzio i prijateljavao i neprijateljavao ime Allaha za ođa. A kaže danas, kaže Ibn Abbas, danas većina ljudi se voli i braća su radi dunjaluka, a to im neće koristiti na sudnjem danu. A to im neće koristiti na sudnjem danu. I ovo bilježi ovako Ibn Abi Šejbe i Ibn Đerir, i Ibn Abi Hatim Ar-Razi bilježe ovako u ovaj prvi dio ove predaje. I došlo je u hadisu kod Tirmizije od Muaza ibn Anesa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao men a'ta lillah wa mana'a lillah wa ahabba lillah wa abghada lillah wa ankaha lillah faqad istakmala iman. Kaže ko da radi Allaha i uskrati radi Allaha. Kad daš nekome, ne daš radi Allaha. A kad mu ne daješ, ne daješ mu zato što ga prezireš, nego ne daš mu radi Allaha. I voli radi Allaha i mrzi radi Allaha i udaje radi Allaha, takav je kaže u potpunoj svoj iman. Udaješ kćerku udaje radi Allaha. Ovo je kasnije ste jahis. Došao je čovjek, on je stabilan materijalno. Jezda puši. Allah je milostiv, Allah će oprostiti. Jezda ne ide na svaku džumu. Ali nema veze, on je materijalno stabilan, čvrst je. Stabilan je materijalno. I onda udaješ. Kada udaje radi Allaha, ne udaješ radi Allaha, ne udaješ radi dunjaluka. Je li tako? Ne udaješ radi Allaha, provjerio bi ga, znači kakav je, kada je u pitanju njegova vjera, pa bi ga nakon toga, jeli, pa bi ga nakon toga ženio ili udavao. Ili bi udavao za čerku ili za dotičnu osobu. Ko bude volio radi Allaha, voli znači ljude radi stvoritelja, te barake od tala njihove pokornosti. Kao što mrzi druge radi čega njihove, kao što mrzi druge radi njihove nepokornosti, taman mu bili i najbliži ljudi njemu. Jeli? La teđidu kao men ju'minune billahi u lijevmi l'ahir juadune men haddallah. Kako je došlo na kraju sura Al-Mujadale. Nećete naći ljude koji vjeruju u Allaha u sudnji dan, a da prijateljuju sa onima koji su neprijatelji Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa koliko god čovjekova ljubav, koliko god biva ova ljubav veća i jača, utoliko znači biva i njegov iman veći. Jer voli radi koga? Radi Allaha azza wa džalla.
Mi kažemo, na sudnjem danu kad će uzvišeni Allah kazati, enel muteha bune bi dželali, gdje su oni koji su voljeli radi mene? Kaže, danas ću ismjestiti u moj hlad, kada šta? Nema drugog hlada. Dobro. Zašto je ismjestiti? Zato što se? Na šta nam ta stvar ukazuje? Ne, ostavi. Šta? Oni se voljeli radi Allaha, to ukazuje na njihovo, znači, poštivanje i uvažavanje stvoritelja za ođel. Prvenstveno. Jer ne bi te ljubavi bilo da nije bilo šta. Njihove privrženosti vjeruju stvoritelja za ođel. Pa je, znači, što god ta ljubav biva veća, to ukazuje na znači koliko čovjek, koliko je njegova ljubav prema stvoritelju te barake od tala, jeli, veća. Pa imate, znači, onda ljudi kod koji ćete najde ima, ne znam, neki od njih da imaju potpunost, stepene sidika, iskreni, neki imaju djelomičnost i takva je većina ljudi je takva, a imate neki koji su izgubili, pa ništa od toga nemaju. I došlo je kod imama Ahmeda i kod Tabaranije u hadisu, neće čovjek osjetiti pravi iman dok ne bude volio radi Allaha i mrzio radi Allaha. I došlo je da je najjača karika islama ljubav u ime Allaha i mržnja u ime Allaha. Znači da čovjek voli da mrzi u ime Allaha, te barake, hotela i ovaj hadis ima dobar lanac prenosilaca. Ovdje Ibn Abbas kaže koliko god ti imao namaza i posta neće to koristiti u tom smislu da ćeš doći do te deređe dok ne bude šta? Volio i mrzio ime Allaha. Jer braćo, post i namaz i ne znam zekijat i hađ, to su samo produkti čega? Imana koji je u čovjekovom srcu. Pa ta osnova kod čovjeka fali. Pa kako onda da ide, znači, u veće, na veće deređe se penje ili da njegov iman raste ako nije, ako nema te ljubavi, jeli, ako nema te ljubavi u srcu. Kaže Ibn Abbas dalje, i on kaže, većina ljudi danas je vezana za dunjaluk. I njihovo bratstvo je radi dunjaluka. A to im neće koristiti na sudnjem danu. Znači, neće im koristiti to bratstvo, nego će im šta? Štetiti. Jer će na ahiretu biti šta? Neprijatelji. Kaže uzvišeni Allah, el-ahilla jeume izin, ba'duhum li ba'dina, duvun ilan mutaqin. Veliki jarani, bliski prijatelji će toga dana, na sudnjem danu, veliki neprijatelji biti osim vjernika, bogobojazni. Znači, koji se voljeli radi koga? Radi Allaha za ođe. Pa će taj tvoj jaran, budući da ste jedan drugom laskali i nekakvo jeli, prijateljstvo gajili i bratstvo, a nije postalo nego radi koriste lične, na sudnjem danu samo biti neprijatelji i neće to biti, znači, prijateljstvo. Ne smeta da čovjek, braćo, ima odnose sa nekim lijepe, ali ne treba to dizati na stepen onda bratstva, kada bratstvo može biti samo radi Allaha, tabarake, o teala. Ibn Abbas ovdje govori o jednoj gorkoj stvarnosti, koja je bilo u njihovo vrijeme. Kaže, danas većina ljudi radi čega su? Braća, radi dunjaluka. Jaraba, koje je to bilo u vrijeme Ibn Abbasa. Što da mi kažemo za naše vrijeme? Mi govorimo kada kaže Imam el-Mawardi, spominje u svome dijelu, Imam el-Mawardi je veliki šafijski učenjak. On je umro 450. hidžreske godine. Spominje u svome dijelu El-Hawil Kebir, kada se imam popne na mimber i kada donosi salavat na poslanika, salame, bila je kod nje jedna novotarija, da čovjek kaže, kada kaže, kaže poslanik, kaže, sallallahu alaihi wasallam, kaže, pola salavata na desnu, pola salavata, da ljudi čuju, nije bilo zvučnika, ali tako. Pa spominje određene stvari, kaže, to su, kaže, novotarije koje ima zana, kaže, iskušana većina, kaže, hatiba. I mi onda kažemo, subhanallah, ako je tako bilo u vrijeme imama Mao, 450. hidžreske godine, u vrijeme procvata islama i nakon ti najboljih generacija, što da mi kažemo za naše vrijeme, kada se pojavi nekakav bidatelj, nekakva novotarija. Pa ako Ibn Abbas kaže da je u njihovo vrijeme bilo takva situacija, onda nije ni čudo danas, što danas je li u naše vrijeme određeni ljudi vole se radi, prijatelju radi dunjaluka. A ima još neki koji su gori od njih, koji prijatelju radi braću širka i radi nepokornosti Allahu. Dobro, prijatelji dvojica trgovaca trguju halalom, pa braća nekakva glume bratstvo. Oni su bolji od onih koji su vezani za nepokornost i koji rade protiv islama i protiv vjere i protiv vjernika. Bede al islamu gariben, o se jaudu gariben kema bede. A tu bali lugoreba. Tako, islam je počeo stranim i vratit će se kao što je bio. I zato, braću, u vrijeme poslanika, sa osalme Ebu Bekra i Omara, ljudi su davali jedni drugima prednost. Da tako? O ju sirune ala enfusihim olemu kjare bihim hasasa, ome i juka šoha nefsi i feulajke humul muflihun. I oni daju prednost njima nad sobom i ako je njima samima potrebno, je li tako? O kome ovaj ajd govori? O Ensarijama, je li tako? Daju prednost.
I zato kada su Ensarije, kada je došao poslanik, sam htio da podijeli ovaj Bahrein, kada je Bahrein, kako došlo od Buhari u Sahihu, kada je Bahrein uzet, nije Bahrein, jel, ovaj danas. To je bila jedna oblast koja se zvala Bahrein. Pa htio da podijeli Ensarijama, pošto oni bili poljoprivrednici, kaže, vama, kažu, nećemo dok ne dnešimo hađirima isto kao i nama. Podijeli, popola, hoćemo drugačije, to nama ne treba. Pa je poslanik, sam sam rekao, kaže, vidjet ćete poslije mene, vidjet ćete ovaj škrtost, pa kaže, strpite se dok se ne sretne sa mnom. Ali pogledajte kako Ibn Abbas, znači, govori šta se za kratko vrijeme, kako se je to, jeli, kako se je to promijenilo. Ibn Omar je govorio, ovdje autor spominje da Ibn Mađe bilježi od Ibn Omara, da je rekao, u naše vrijeme, misli u vrijeme poslanika, sallallahu kaže, niko nije bio preći našim dinarima i dirhima od brata muslimana. A danas je, kaže, dinar i dirhem preći od brata muslimana. Pa je rekao, ima hadis ovaj, sjećam se da ga bilježi imam Buhari u svom djelu Ledebul Mufrad. Pa kaže, dalje, koliko će, kaže, doći komšija i okačiti se svome komšiju, vrati kazati, Allahu dragi, kaže, ovaj meni vrate zatvorio u lice i, kaže, nije mi dobročinstvo činio. Pogledajte, znači, kako se brzo stvari mijenjale. Sjećate kako Aisha radijallahu ta'ala ono govorila za žene, kaže da poslanik, sam vidi što žene uradile, ne bi im dozvolio šta da izlaze u džamije. Znači, generacije dvije se promijene, naravno, ovaj, jeli, riječi Aisha su, ovaj, možda su ima u njima i ovaj te mubalege ili to te pretjerane to pretjeranog osuđivanja, znači stanja žena, ali nema sumnje znači da se je stanje promijenilo znači nakon dvije generacije. Pa što mislite onda nakon 20 ili 30 ili više generacija kako će se jeli stanje mijenjati. I kaže Ibn Abbas u komentaru Allahu azzawajal riječi o takattat bihim al asbab. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Iz tabarra alladine tubi'u min alladine tabu wa ra'u al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab." I kada oni koji budu slijedjeni, oni će se odreći oni koji su slijedili nakon što okuse patnju. Wa taqatta'at bihim al-asbab, i kaže među njima će biti sve veze pokidane. Kaže Ibn Abbas ovdje veze, to je ljubav. Neće biti ljubav više. Oni su jedni drugima, je li tako? Laskali, ovaj, i nakon toga onda kada dođe, kada vidiš šta je stvarnost i kada vide kaznu, e onda će se, kaže, među njima veze te pokidati. Te će se veze, braćo, pokidati ta ljubav kada im bude najpotrebnija. A to je šta na sudnjem danu. Kada im bude najpotrebnija, tada će ih ta veza njihova izdati. I tako je stanje i hal svih ljudi koji se vole mimo stvoritelja tebarake o teala. O kale, innema tehazitu min duni Allahi euthanen me oddete bejnikum fil hajati dunja. ويوم القيامه يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا. ابراهيم عليه السلام kaže i vi ste, reče on, mimo Allaha kumire prihvatili da biste u životu na ovome svijetu prijateljske odnose održavali, znači da bi među vama bilo lijepo, vi ste sebi našli nekoga zajedničkog. A kaže posle toga na sudnjem danu jedni će se odricati drugih i jedni ćete druge proklinjati. Zato što je ta ljubav bila građena, znači, na neispravnim, jeli, temeljima. Pa je najveća, braćo, propast za čovjeka da radi ovdje na svijetu, na ovome svijetu, radi, slomi se radeći, dođe na sudnji dan i nikakve nagrade nema. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. I mi smo njihova djela koja su učinili rasturenom prašinom, nikakve nagrade nemaju. Cijeli život radiš i daješ i sadaku i pomažeš ovoga i klanjaš i postiš i uradiš nekakva dobra i dođeš na sudnji dan i nikakve nagrade nemaš za svoje djelo. Zato je taj nijet i ta iskrenost jako bitna, da čovjek kada nešto radi, da to radi samo radi Allaha azzawajal, nikako da radi na, jeli, radi ove ili one koristi, radi ovoga i radi onoga, nego samo radi stvoritelja tebarake o teala. Ovdje imamo nekoliko mesela koje je autor spomenuo, da ih samo pobrojimo ovako. Imamo prvo tefsir ajeta iz sure Al-Bekara. A to je ajet omine nasmi je tehidu min duni Allahe endaden i uhibbuhum ke hubillah. Tako. To smo govorili o tome. Imamo ajet iz sure Al-Bara, sure Bara ili sure Teube. Kulin kjane aba'ukum wa ebna'ukum, reci ako su vaši očevi, vaši sinovi, onda je spomenuo jeli, ostale kategorije, draži od Allaha i od poslanika, od džihada na Allahom putu, spomenuo staje ajet u prošlom predavanju. Treće, da čovjek mora voljeti poslanika sa ostalim više od sebe samoga i od svoga imetka i od svoje porodice. Četvrto, da negiranje imana uvijek ne znači izlazak iz islama. Ponekad može biti negiran iman čovjeku i da uzme ime kufra,
dobije ime. Dobije ime čega? Kufra. Ali nije šta? Nije kafir, nije znači izašao time iz okvira islama. A, da iman ima svoju slast, samo treba čovjek da je osjeti, jeli? Da ove stvari koje smo spominjali, koje čovjek čini radi Allaha azuđel, da ga one vode znači do te slasti, do slasti jeli imana, a da su ashabi najbolje razumjeli stvarnost, kao što kaže Ibn Abbas, danas većina ljudi prijatelju radi čega? Radi dunjaluka. I tefsir ajeta iz Bekare, o teqatat bihimul esbab, sad smo govorili znači o tome, da je Ibn Abbas rekao da je to šta? Ljubav. Među njima će biti prekidane veze, to jeste ljubavi nema više. Bila je ljubav zato što je bila neiskrena. Zato što je bila neiskrena. A dele je to da ima mušrika koji vole Allaha velikom ljubavlju. Ali im opet neće ta ljubav šta? Koristiti. A velika prijetnja onome ko da prednost osmerici nad Allahom. Da prednost osmerici nad Allahom. Koja je osmerica? Reci ako su vaši očevi i sinovi i, da, ovaj, i braća vaša, i žene vaše, i pleme vaše, i imeci vaše, i trgovina vaša, i domovi vaše. Habbe ilikum min Allahi wa rasulihi wa džihadin fi sabili. Fatarabbasu. To smo spomnjali u suri, odnosno ajetu suri Teube, koga smo komentarili. I spomenuli smo da onaj ko, odnosno autor kaže da onaj ko voli nekoga kao što se Allah voli, da ga to izvedi van okvira islama. Tada bi čovjek imao ljubav prema nekome, kao što ima prema Allahu azzawajal, ta bi ga stvar izvela van okvira islama, to je veliki širk, to je zabranjeno. Jer ljubav prema Allahu azzawajal je posebna, znači, ni poslanik, sam ni bilo ko, to je ljubav prema božanstvu, to je barake u teala. A potom dolazi poslanik, nakon toga onda dolazi, jeli, ovaj dolaze ljudi. Ovo bilo nešto, znači, o poglavlju, o kome smo govorili, znači, o naša dva predavanja, Allahu Teala, namo sallim, namo sallim, namo sallim, namo sallim. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.